koristili alkohol, ova žuta boja, žuto-zelena, 92% jeste, probali su nekad u životu alkohol. Često koriste alkohol, 3 do 4 puta godišnje, skoro svaki peti učesnik, jednom mjesečno takođe, 3 do 4 puta mjesečno, više puta mjesečno koristi 13% ispitanika i to je onako po nama bio jedan podatak koji je prilično zabrinjavajući, ajde tako da kažem, u ovom trenutku, posebno kad se uzme obzir da se radi o većina, 30% onih koji su ispunili anketu su bili maloljetna lice. Ovo su podaci sa koliko godina je neko prvi put probao drogu. Skoro jedna trećina ispitanika je prije svoje 14. godine probao alkohol u životu. Skoro trećine njih prije 18. godine u trenucima kad su bili još uvijek maloljetni. Alkohol kupuju skoro polovina ispitanika u lokalu, u baru ili uopšte takvim prostorima, zatim 1/3 u prodavnici. Na pitanje da li si probao marihuanu, skoro polovina, 42,70%, je odgovorila da jesu. Često koristi više puta sedmično, opet skoro svaki peti ispitanik koristi marihuanu više puta sedmično. Ipak, onaj pozitivan trenutak je da 37% onih koji su probali marihuanu ne koriste trenutno uopšte marihuanu i po nama je prilično, ajde, nekako daje neku pozitivniju sliku. Na pitanje da li mladi poznaju neko ko je mlađi od 18 godina i koristi marihuanu, taj procenat se prilično uvećava i stigao je do 92,5%, skoro 100%, znači to je izuzetno blizu 100% da poznaju nekog drugog ko koristi marihuanu. Da li poznaju neko ko je mlađi od 18 godina i koristi marihuanu, opet je visok procenat, to je 67% njih poznaju neko ko koristi marihuanu kao maloljetna osoba, a da li poznaje neku maloljetnu osobu koja koristi neku drogu, opet skoro polovina njih odgovara pozitivno. Da li mladi poznaju nekog od 25 godina koji ima problem sa drogom? Znači, to je već osoba koja je krenula onako ili da postane zavisna od droge ili da je svakodnevno upotrebljava. Opet visok procenat, 58, odnosno skoro 59% njih odgovara da poznaju.